mi savjet, braćo moja draga, jeste ova naša vjera je savršena, potpuna, univerzalna, odgovarajuća za svaku podnivlju i za svako vrijeme. Kad vam dođe neko i kaže to se samo može u Saudijsku Arabi, ne može u Bosni, taj čovjek uz dužno poštovanje, on slavo poznaje islam. Allah subhanahu wa ta'ala وَمَا illa إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Nismo te poslali osim kao milo svjetovima. Allah poslani kaže poslan sam svim ljudima čovječanstvu i onda neko dobi kaže, e, to nije to za nas. To tamo za Saudijsku Arabiju za Kuwait. Nije svjestan da je na taj način dao priliku nevjernicima da kaže, pa vaša vjera nije potpuna bolan. Ona je samo za određeno podneblje. Islam je Allaha mi, Allaha mi svevišnjeg i za Saudijsku Arabiju, i za Australiju, i za Eskime, i za Ameriku, i za Afriku, i za Evropu, za svako podneblje i za svako vrijeme. Za 19. 18. za 21. stoljeće uvijek je Islam odre... znači, odgovarajući. Jedna od njegovih, braću moja draga, plemenitih osobina jeste što Islam zagovara dobročinstvo. O, uh, zapamtite dobro, naročito danas, danas kada se muslimani etiketiraju da su nazadni, da su ovakvi, da su onakvi, ima dosta krivici. Ljudi gledaju islam kroz postupke muslimana. Dođeš nekom japancu i kažeš, šta vi mislite primite islam? Kaže, a je to znači da moram biti, pošto je najveći stepen nepismenosti u islamskom svijetu, je to moramo mi biti najnepismeniji sad kad primimo islam? Pa ti pocrveniš, pa poplaviš, pa pozeleniš, Pa nije. Pa veli, kako ste vi najnepismeni? Kako ste najtozgaviji? Pogledaj, otiži u neke islamske zemlje, pa ćeš ti vidjet to, to, je, to je nemoguće kako je prljavština. Ja sam kod neki ljudi, u nekim podnebljama bio u kućama, znači tu kod nas ljudi koze ne bi doveli bolan. Tu ljudi živi, to je normalno. Nažalost, to su muslimani, to su milioni muslimana tako živi. Danas još imate velikih, velikih, veliki gradova gdje muslimani veliku malu nuždu vrše na sred ulice. To su muslimani. I tu dovedeš sad jednog japanca i on ti kaže, to, to je islam. Hvala vam, hvala vam, ja ću i dalje ganjat krave, obožavat, nek' malo one repom, ali to je to. Znači, braću, moja draga, ljudi gledaju, to je neispravno, ama neispravno sto da gledaš postupke muslimana da je to islam. Ali ljudi tako gledaju, zato treba ljudima prezentovati islam u najljepšem, odnosno u originalnom samo obliku. Kad islam prezentuješ u originalnom, to je najljepši. Jedna od pozitivnosti, jedna od tih stvari kojima islam poziva jeste dobročinstvo svim ljudima, pa čak i životinjama. Islam poziva da budeš dobar prema majci, prema babi, prema rodbini, prema komšiluku. Allah mi da imam vremena da vam citiram hadise o vrijednosti pažnje babi i mami i komši i rodbini, da ti oči stanu. Allah uposlani kaže, evo samo nako primjera radi, tako mi Allaha ne vjeruje, nije vjernik. Kažu Allah uposlani će, ko tri puta ponovio je to, kaže onaj čovjek od čih ruku nisu sigurno njegove komšije. To je islam bola. Da kad komšija dođe, da se ne boji da ćeš mu ti doći, da ćeš mu najeti zlo sigurnost. Allahu poslani kaže u radosnom hadisu, ko prekine rodbinsku vezu, Allah je ošao, će prekinti odnose sa njim. Ko je bude čuvao, Allah će čuvati sa njim vezu. Nemo mi kad bila s rodbinsku vezu. Kako ćemo imati kad, kad je nafuralo ti pun program, tamo neki filmova, serija, predavanja, onaj utakmica, nemaš ti kad ću. Tu, kod nas je sad nepoznat pujam da neko kod nekog noći. Birvaktile dođu ljudi, obilazi čitovo sjelo, heptu dana noćiva kod svoje familije. Kako sad To ti je sve turba, do I ako dođi, ali ne dođi. Ako dođe, daj snogu, upalimo TV da zaćeš pregledat seriju kod tebe, popije kafu i eto ga. Je li bio kod tebe? Jes. Šta ste videli? Šta si primljeno? Ništa, Allah mi. Sad, glupo meni, odiš kod nekog. E, eh, bojrum, bojrum. Allah imanet, Allah imanet. I tako, to ti je sad sjelo. Ma da ga ugasim, da te pitam kako si, šta si, šta radiš, molim, treba ti šta pomoć da vidim dok li si došao u životu. Ništa, šut, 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 sad će. Prvi dnevnik, pa drugi dnevnik isti prvi, treći dnevnik isti drugi. Ne, ne, šuti. Čekaj, bolam. Prvo što je to velika većina laža, drugo što je to pošao jedan dnevnik u redu, okej. Okay. Mnoge stvari. Znači, islam postiče, braću moja draga, dobročinstvo prema nevjernicima čak. Čak i nevjernicima koji nisu ratoborni protiv muslimana, dobročinstvo. Pa prema životinjama. U islamu možeš u džehennem za glavi zbog životinji. Žena zatvorila mačku, nije dala da iziđe, da traži sama sebi hranu. Kaže Allah poslanik, pa će Allah kazniti. Džehennemskom kaznom zbog to, zbog maci. To je islam koji ih želi da prikažu da je vjera terora i ne znam nija čega. To je islam, to su njegova prava, gdje i mačka ima svoje pravo, gdje mrtvi ima svoje pravo, ne smiješ udat po kaburu, bolam, da ga ne zijetiš, da ne govorim o živim i o nevjernicima. Božiji poslanik je bio, znate šta je on sve bio? Bio je poslanik, bio je predsjednik države, bio je glavni vojskovođa, imao je svoje supruge, imao je svoju djecu, imao je džamiju, predvodio ljude u namazu, držao hudbe, davo fetve, sve je on bio i židovski dječak se razboli, on nađe vremena da ode obići. Židov, ne muslimanski. To je islam koji treba kazati židovima iz Palestini. To je islam. Boži poslani košu djetu koji je na samatnoj postelji. A vidjeli ste funkcija koliko je obnašao? Ali je imao vremena da odi da ga posjeti. I moli oč, koliko očite drugih primjera dobročinstva prema nevjernicima dobročinstvo prema svim ljudima koje je Allah subhanahu ono wa ta'ala stvorio. Pogledajte samo jedan prijed, nemam vremena, zaista bi volio ovoj temi duži da pričamo možda neka drugi put. Da vidite, da vidite to najčišće srce koje je kročilo Allahovom zemlju. Ono srce koje želi gore oni, oni nazadni, zapadnjaci, nekulturni, da ga prikažu onako kako nije. Čovjeku dolazi žena Allahovom poslaniku i donasi mu svoju džube, žena, otkala svojim rukama, ušila lijepo i dala ga. Kaže prenosio cadisa, pa ga je uzeo u poslanik potreba, nema drugog. Pa ga Allahov poslanik obukao i krenuo u džamiju. Pa mu kaže jedan ashab Allahov poslanice, kad bi mi dao hedije to odjelo, kad bi mi dao taj ogrtač odjelo, kad bi mi dao hedije, poklon, Kažu Asabi, pogriješio si, što mu to išće, što mu to tražiš? Ti znaš, pazi, ovo je, ovo je najbitnije, ti znaš, kaže, da od njega kogod šta zaišće, da mu nikad nije odvratio, da nikad nije odbio. Allah opusti kaže, u redu, u redu, ošu u kuću, tamo svoju sobu skinuo, evo ti nosi. Pa kaže taj Asab, Allaha mi nisam ga uzimao radi sebe, hoću da me u to zamotaju kao čefin, jer je to grtaš koji je dodirno tijelo Allahovog poslanika, hoću da u to budem zamotan. Zamisli, ahi, i moj dragi, i ja i ti zajedno, ti kupiš kožnu jaknu 300 maraka. Nemaš drugi. Ili imaš pet kod kući. Bolji je primjer da imaš još pet kod kući. I dođeš u džamiju i neki siroma kaže, ja ti fine jakne kad bi mi je dao. Šta dao? Šta dao, bolan? Pa nije niko nime ni dao. Sa svojih deset sam ja to zaradio. Po završila su vremena socijalni pomoći, humanitarni organizacija, nema džabi, ništa, pare, samo. A pogledaj lao poslanika. Bojrog nosi. Zato su ga ljudi voljeli. Zato su ljudi privatali islam. Kad su vidjeli čistoću u njegovih grudi, dolazi čovjek, dao mu Allah, oposlanik, toliko goveda da jedna čitava dolina se može napuniti. On otišao tamo od svom plemenu, kaj ljudi, znate šta je? Idite tamo, primite islam. Onaj čovjek dijeli udjeljivanjem čovjeka koji se ne boji za siromaštvo. Nije imao Allaha mi ništa. A Iša radi Allah anha kaže, mi smo znali dva mjeseca provesti u kući, ne bi naložili nikad vatri. Samo jeli hurme i vodu. Dolazi vjerodosvojen hadis, dolazi žena A Iši i traži sadaku. Kaže A Iša, pa sam prerovila čita u kuću i našla šta? Jednu datulu. Jednu datulu. Hurmica, sine. Hurmica. Šta bi šlepera Hurmica se moglo kupiti kad bi se samo pare izvadile iz kuća naših prijesednika? A zato njih niko ne voli. Ljudi ih mrzije. Njega su svi volili zato što je bio živio s narodom. Svi gladni, ja gladan. Svi siti, ja sit. Ne, ne, ne. Mi ćemo svaki dan izdat ruke u parlamentu. Povećaj 600, 700, 800. Svaki dan sam glasa i povećavanje plata za parlament. A... Jadni koji nemaju nogu, koji nemaju ruku, nemaju oči u dalto za, za, za njihov parlament da mogu gore sjediti. Kasni mjesec dva, beri baje, bolam, bitno je nama da je, da je fino. Zato ne smije izaći, niđe napu, čeka kad će ga neko ubiti. Što hodaju sa toliko telohrantelja? Omer radi Allahu anhu, sinu sam to pričao, braći. Omer radi Allahu anhu, došao na, i otuda tamo iz Perzije, odakle je došao, Kažu, gdje vam je ljudi presjednih državi, tražili ga po Medini, strmu, brdu, gori, diđe Omera. Kažu, ima tamo jedno drvo, tamo izvan Medine, Neku, tu Omer odi neka spava, vidite tamo da nije. On došao tamo, Omer stavio cipalu pod glavu i spava. Omer, a on njega je poslije opisao, u njemu pjesmu sastavio. Kaže, istegra kafi neumihi. To je najbolji glagol koji se može koristiti, najdublje spavanje. Spava, nema nikakve prigi. Kaže on ljudi, gdje, je predsjednik države Katova kada je spavao? Pa, kako, veli, gdje su stražari, gdje je milica, gdje je policija, gdje su stražari? Nije, kako od nas tako, veli, ništa. Kako od nas, kaže, oko njih hodaju policajci, milicioneri, sve živo. Ali onda on svati on kaže, a delte, o aminte, ti si pravedan bola nomere, zato ti smiješ spavat, pod bukvom smiješ spavat i duboko spavat. Naši spavaju ko zecovi, na jedno oko spava, na jedno gleda i onda zažmiri i zamijeni. Što, gdje gošta pukne, skače, evo i na mene došli, fata Zato što je nanijelo nepravde svoj planeti. Omer spava, boli ga, briga, zna da nikom nikad ništa nije uradio. Zato kad je ga ubio čovjek, je, ljudi koje me ubiju, Sami recite ko je me ubio. Kažu ubio te taj. Alhamdulillah, kaj nisam mu nikad nepravdi učinio. To mi je bitno. Nije me ubio zato što sam mu nepravdu učinio. Kad su ga upitali, ko je, kaže on, ko je me ubio? Ebu el-mađusi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nisam samo na nju nepravda da me ubije zbog nepravdi. To je islam, čoveče. To je zadovoljstvo, to je dobročinstvo. Zato kažem... Tu su učenici Božijeg poslanika, alihi salatu wasalam, koji ostaviju nama široku lepezu dobročinstva prema ljudima i bogatim i siromašnim i debelim i mršavim i tankim, svakakvim. Jedan vid dobročinstva danas, danas ljudi žive turbo životom. Svi ih filuju. On jednih sjedi 68 sahata i samo mu dolazi informacije s televizije. On je ko balun, sam da ga pricneš, on bi pošao letat po kući. On čeka nekome da nešto rekne da mu dođe, pa da, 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 da samo, ja nekad kad vozim se, pa mi dosadno, pa sam sam, pa ja neko zaustavim, neko zaustavi i ja stanim. Samo je bilo ljudima rekneš, kako ste, dobro smo, šta ima, kako se živi. Do zadnje stanci te omeli priča kako on živi. Ljudi čekaju da nekom kažu kako živi. Zato, znači, jedna od metoda naših prilaza i dobročinjstva ljudi je da sjedniš da ga malo saslušaš. Jesi dosadno nekad, ali nema veze da čovjek otvori svoje srce kaže, da nađe u tebi prijatelja. Pazite ovo. Allah poslanik, alaih salatu wasalam, u više navrata, jedne prilike, kažu, došli ljudi da klanjaju jaciju. Poredali se u safove. I kamet proučen. Samo još da rekne on Allahu ekbar, kad čovjek došao u džamiju, kaže Allahu poslanik, treba nešto pitat. Boži poslanik otišao, pojasnio mu, objašnjavo mu toliko, dugo, kaže prinosioca Hadisa, neki ljudi čekali, čekali, legli spavati, še tu, u safu, legli spavati, poveli, zovite me kad treba ne klanjati. Drugi, kaže, glave im trzaju, ovako, pospani ljudi, on dole pojašnja E da vidite samo istintost toga Hadisa, pokušajte zamist, mi dođemo klanjati jaciju, mi se posafamo, fino, stanemo i hođe, hoće da rekne Allahu Akbar, tamo neko na vrata kuca. Ljudi, ja bi nešto imao pitat' mi njega isto u Panteru svezali bi ga onaj za, za eksploziju Bzz, na mjesec. Gdeš naš sad dirat? Hoćemo klanjat? Kuš sad? Drugi hadis. Allah obznanik nam im beri. Drži ders. Čovjek ozvor kaže posljednji će vam nešto imao pitat, ali sam na samo moramo. Sađe ozvor s im beri. Odi tamo sa njim učušak. Šap, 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 šap. Završi, vrati se gore, završi hudbu. Šta mislite sad kod naš džamija puna ljudi, bajram, dođu oni što nikad ne dolazi, oni što dolazi, došli su svi, jel ja vam nisi? I dođe neki upu hudbe, upu frke, uniđi. Hođe ja nešto pitu. Ja mislim, samo kad bi se oni svi okrenili, kad bi ga pogledali, on bi odmah, odmah bi ga urekli svi, on bi odmah upu. Šta ćeš pita sad, bolno? Šta se ne pita, sidi kod svi sidi, šuti. A nije takvi postani, zato su ga ljudi voli, za svakog imao vremena. Malo djete, beba, dođe, curica, robkinja, uzme Božijeg poslanika za ruku, kaže, ajde te vodim nešto mi trebaš tamo na kraj Medine u ratu. Bismillah, ođe ćemo, hajde. Prisajnik državi. To treba, braću moja, to je dobročinstvo, da imaš vremena za ljude. Da hodiš malo u komšiji, gdje si, kako si, kako si. Kod nas, čoveče, prvi komšija, ne vidjaš ga iz dana, kad vidiš ti njega nešto, on promijenuo se, žut, kolimu, nešto. Komšo, šta je to, da nisi džegod bio pokiseljen u salati? kaže nisam, komšija Boga, ja sam bio mjesec iz dana, izvadilo mi bubreg, izvadilo mi ovo, bio u bonci. Ma nisam znao, komšo, dragi. Komšija prvi ne znaš mjesec iz dana da je u bolnici. Otiđi čovjek, upi, kako si komšija, kako, kako su ti djeca? Ala, nađi mi jednog čovjeka na planeti da mu dođeš da kažeš kako si komšija, kako djeca, kako ti je bavo, kako ti je mama. Ma najveći neprijatelj da je čovječe, to će ga oboriti s nogu kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu wala jeste bil hasenetu, wala sejje nije kaže isto dobro i zlo idfa bil hi je ahsen fe idha ledi bejneka ka ti kaže zlo uzrati dobrim kad neko zlo ne ti njemu dobrim uzrati pa ćeš vidjeti kako ti kaže otvoreni neprijatelj postaje dobar prijatelj to je metoda to je metoda da pa to ješ čovjeku Ima li neko da to ne voli? Pokušaj to, ti iđi sutra prvi dan, odmah komšike, salam aleikum, kako si komšik, kako zdravlje, šta ima, kako si ti djeca, kako ti je babo, kako ti je mama, šta ima inače. Čovjek, drugi čovjek, preko njega, sa te sreći si ga dobio, Bola. nisi ga dobio da on bude u nekoj sekti u kojoj si ti ili neđe, da bude s tobom jaran, da budete muslimani, da bude, padate te Bogu na seđdu, bolaj. To je ono što mi hoćemo da ljudi budu. Valahi, sto puta, valahi, mene ne interesu nikakve sekte, nikakve zastave, nikakve organizacije, mene interesu sam da ljudi budu Boži i robovi, da budu muslimani. Ja ljude ne pozivam ni u kakvu organizaciju, ni u kakvu sektu, ništa. Samo ljudi, dođite u džamiju, budite Boži i robovi. To treba o tog komši koji nikad nije pao Bogu na seždu da otvoriš, to su ključevi. Kad otvoriš njegovo srce, onda ima mogućnost da mu se nešto i kaži. <clears throat>